Odbornici Skupštine opštine Rogatica usvojili su jednoglasno na današnjoj sjednici informaciju o izvršenju budžeta za prvo tromjesečje ove godine u iznosu od 1.258.069 konvertibilnih maraka. Jedna od lakših sjednica Skupštine koja je sadržavala u sebi 7 tačaka i otprilike jedna od jačih tačaka je informacija o izvršenju budžeta, tromjesečna informacija koja je, kao što ste vidjeli, prihvaćena jednoglasno i usvojena. Deficit je zabilježen 133.000, što je jedan od pokazatelja, dakle u narednom periodu bi trebalo raditi i malo više pažnje posvetiti u ravnoteženju budžeta, jer ne valja ni deficit, niti suficit. Otprilike u ravnoteženje, mislim da ćemo u narednom periodu težiti za tom. Na sjednici je usvojena informacija o poslovanju privrede i informacija o stanju u oblasti zapošljavanja na području opštine Rogatica u 2015. godini, na koje je opozicija imala primjedbe. Primjedbe nisam imao na sam sadržaj informacije u smislu njene obrade, odnosno vrijednosti. Imao sam primjedbu na ukupan iskazani rezultat poslovanja privrede, jer se na spisku tamo preduzeća u ukupnom rezultatu našao i niz preduzeća koja su već i prošle godine bila u nekom stanju raspada, polustečaja, ove godine već stečaja i tako dalje. Tiče zapošljavanja, informacija također je pohvalna u smislu njene izrade i kvaliteta i sadržaja, međutim pogubna je u smislu njenog ukupnog rezultata. I rekao sam, ako ukupno Rogačka privreda zapošljava 1.122 radnika, a na evidenciji za zapošljavanje imamo 1.600 i nešto, od toga više od polovine žena. I ako pogledamo iste informacije, dužinu čekanja tih ljudi, odnosno nezaposlenih, koja je uglavnom od 5 i 9 i više godina, onda je to strašno. Onda to traži angažman kompletne lokalne zajednice, u smislu traženja rješenja, u smislu praćenja potrebe privrednika i samog sistema obrazovanja, mislim na upis u srednje škole. Odbornici su na današnjoj sjednici usvojili i informacije o snabdijevanju potrošača električnom energijom i o stanju u oblasti socijalne i dječje zaštite za 2015. godinu na području opštine Rogatica.